crnogorske zastave. Znači, poručujem Andriji Mandiću da mora da shvati da premještanje pred klubovima PES-a i DPS-a crnogorske zastave nije ono što smo tražili. Tražimo da se crnogorska zastava vrati na mjesto gdje je i bila, jer njoj je mjesto tamo gdje je postavljena i on nema razloga da je pomjera, iako mi znamo da mu nikako ne prija što mora da je gleda i što mora da trpi Crnu Goru i crnogorski narod. Stoga želim da mu kažem da mora da shvati da je ovo Crna Gora i da ima Crna Gora još svojih sinova i šćeri da odbrane sve ono na što je on krenuo. Moram da iskoristim priliku da pozovem naše prijatelje iz Evropskog parlamenta koji se trenutno nalaze u Podgorici, da ih zamolim još jednom da obrate pažnju na sve ono što im se servira od strane takozvanih evropejaca koji trenutno rade na zakonima pod imenom IBAR 2, da dobro vode računa da u njima ne bude kakvih podvala, jer nije namjera gospodina koji šedi na čelu kao predsjednik Skupštine Crne Gore da Crna Gora uđe u Evropsku uniju, nego mu je namjera da ona postane dio srpskog sveta. Stoga moram da iskoristim priliku da naši prijatelji iz Evropskog parlamenta podsjetim na uticaje koje je imao Varhelji, koji je i ocijenjen kao čovjek koji je radio za interese Vučića i za interese Dodika, i da stoga otvore oči i pomognu Crnoj Gori da se izvuče iz ovih ruskih uticaja i namjera koje definitivno Aleksandar Vučić preko Andrije Mandića sprovodi u Crnoj Gori.